Na Svetski dan čistog vazduha njegov kvalitet u Pirotu ocenjen je kao prihvatljiv. Međutim, prethodnih dana bio je u crvenoj zoni, što je Pirot svrstalo među gradove u kojima je vazduh zagađen. Podacima kojima raspolaže Zavod za javno zdravlje na osnovu analiza koje redovno obavlja, sada su pridruženi i oni koji se očitavaju sa merne stanice. A građani u svakom trenutku mogu da imaju uvid u ova merenja na sajtu Agencije za zaštitu životne sredine. Rezultati gasova i čestice koje ispituje Zavod za javno zdravlje su usaglašeni sa važećim normama, dok su koncentracije suspendovanih čestica koje prati agencija povećane zadnjih dana. Sa intenziviranjem loženja i smanjenjem temperature. Zabrinjavajuće su vrednosti PM10 kao i PM2,5 čestica koje su najštetnije po zdravlje ljudi. One prilikom udisanja mogu prodreti do alveola i samim tim direktno u krvotok. Efekat ovih čestica je prevashodno na respiratorni sistem i na kardiovaskularni sistem. Da bi se smanjila emisija štetnih gasova tokom grejne sezone u Pirotu, sve kotlarnice su ugašene. Ceo sistem povezan je na energanu Senjak. Kao glavni energent koristi se komprimovani gas. Sve ustanove u gradu povezane su na ovaj sistem, međutim, to nije dovoljno da bi vazduh koji udišemo bio čistiji. Moram da kažem da je veoma važna činjenica i to što očekujemo da se priključimo na gasni dalekovod iz Sofije. Planiramo također i da subvencionišemo individualno domaćinstvo da se priključe na naš toplovod, naročito kad bude gas došao do našeg grada. I tu je najvažnije da taj gas dođe do Tigra kako bi se sa uglja prešlo na gas. To je jedan od strateških ciljeva samog Tigra, ali i od strateških ciljeva grada. U planu je i da se omogući da toplana za grejanje koristi biomasu, kao i da se primene određene mere za domaćinstva koje se greju na čvrsta goriva. Ja mislim da je Zakon o komunalnim delatnostima iz 2012. godine predvideo obavezu čišćenja dimnjaka i u narednom periodu mislimo i da mi kroz odluke na našoj skupštini uspostavimo tu obavezu i da uz pomoć komunalca možda u prvom naletu to bude i neka akcija besplatnog čišćenja. Također postoji neka ideja i nadogradnje dimnjaka. Za smanjenje zagađenja važno je i da se poboljša energetska efikasnost stambenih i objekata javne namene. Zato grad Pirot subvencioniše unapređenje energetske efikasnosti stambenih zgrada, a od ove godine građani mogu da dobiju i pomoć za realizaciju mera energetske sanacije porodičnih kuća, koje finansiraju lokalna samouprava i Ministarstvo rudarstva i energetike. Da se smanji stopa zagađenja, važno je i da se povećaju površine pod prirodnim prečišćivačima, zelenilom. Zeleni fond povećava se izdvajanjima lokalne samouprave, Ministarstva za zaštitu životne sredine i kroz programe pošumljavanja šumskog gazdinstva Pirot. Ono čime se mi bavimo je pošumljavanje tim pionirskim vrstama zarad povećanja površine pod šumom. Svake godine nastojimo da to bude nekih 20 do 25 hektara na teritoriji koje mi gazdujemo, to je Babušnica, Dimitrovgrad i Pirot. Takođe imamo i te akcije besplatne podele sadnog materijala građanima. Kvalitet vazduha u mnogim gradovima Srbije je loš i dok se ta slika ne promeni, ne preporučuje se boravak napolju kada je stepen zagađenja visok u ranim jutarnjim i večernjim satima, što naročito treba da izbegavaju hronični bolesnici, trudnice i deca.